Čovjek uvijek treba da ima na umu da su ashabi, poslanici, mnogo bolji od nas. A jeste vidjeli kakva su imali iskušenja? Pa nemoj da kada ti dođe neko iskušenje da te šetan ono nešto poljulja. Ma iskušani su oni koji su mnogo bolji od mene. Nemojte gledati na iskušenja našim parametrima. Vi imate, znate kako kad ima otac, ima troje, četvero djeci. Ima jedno koje najviše voli. Njega uvijek najviše pošteđuje. Haj ti Haso donesi, haj ti Huso uradi, a ovog mog mezinca nemojte dirati. Kod uzvišenog Allaha ta pravila ne važi. Mi sve gledamo našim pravilima. Muhammed alejselam je Allahov miljenik i najviše iskušan. Ibrahim alejselam Allahov halilur rahman, Allahov prisni rob. Jeste vidjeli iskušenja? U vatru, u vatru. Dijete. I mnogo toga. Pa nemojte na dunjalučki, na ove stvari gledati dunjalučkim parametrima. Jutro smo rekli da Allah Žešanu kada insanu želi dobro, stavi ga na iskušenja da mu se oprosti grijesi. Da mu se oprosti grijesi. Pa nemojte na iskušenja gledati ovim našim starim parametrima.